Hristos vaskrse! Braće i sestre, vaistinu vaskrse Gospod i u svetlosti njegovog vaskrsenja i mi ne samo otkrivamo smisao svoga postojanja, nego vidimo i svoje vaskrsenje. Vidimo i vaskrsenje i lepotu čitave tvorevine Božije, svake duše koja čezne za punoćom, za smislom, za istinom, za pravdom, za lepotom Božije. U dane vaskrsenja Hristovog, u dane njegove pobjede nad smrću, nama se i otkriva, ali i daruje zajedno sa njim i naša pobjeda nad svakim svojim neprijateljem, nad svakim okovom koji nas veže za prolaznost, za zemlju, za tamu, za smrt. Vidimo vaskrsenje one lepote koja je proistekla iz ljubavi Božije i uobličila se kao čovek, uobličila se po ikoni, po slici i prilici Božjoj, vidimo ostvarenje svoga naznačenja. Tek u tajni vaskrsenja Hristovog sve nam postaje jasno. Do vaskrsenja njegovog neko ima više, neko manje nedoumica, neko dobije više, a neko manje odgovora na te nedoumice i na mnoga pitanja koja se roje u dušama svakoga čoveka, svakog pojedinca, u dušama svih ljudi koji nisu stvoreni za prolaznost i smrt, nego za život. Jednom rečju, u tajni i u događaju vaskrsenja Hristovog mi sada i ovde znamo da smo živi. Odjedanput ništa nam nije teško i odjedanput stradanje, to jest krst koji svako od nas nosi, dobija svoj smisao. U njemu već sada i ovde prepoznaje sadržanu silu i snagu pobjede, silu i snagu vaskrsenja. Čovjek je ne samo materijalno biće, ne samo telo, nego čovjek je duša i telo. I samo onda, kada je duša i telo, samo onda kada živi i jednom i drugom stranom svoga bića, može se nazvati čovekom, ili bolje reći, samo onda kada je sve u životu čovekovom prožeto duhovnim, prožeto dušom, samo onda kada i telo živi sa punom svešću, da je zasnovano na duhovnom, na blagodati Duha Svetoga. Samo onda i telo dobija svoj smisao i u telu se otkriva sva lepota, svo bogatstvo, sva raskoš i sve mogućnosti njegove. A onda kada čovek ili zaboravi da ima i dušu, ili je zapostavljen, ili prednost da telu u svom životu, onda makoliko bio uspešan, makoliko bio slavljen, makoliko bio bogat, ma kakvu moć imao u svojim rukama, pa čak i onda kada sve to može delovati da ima svoje velike uzlete i domete, u najmanju ruku za kratko je, ali pre i kasnije zasigurno ostaje klizav teren, ostaje teren na kojem
sve ono što je čovjek imao i trebalo je da ga uzdigne u visine blagodati Božije, u visine zajednice sa Bogom, postaje mu osuda. I sve to zajedno odsmeva mu se nadahnuto nečistim silama, demonskim silama. Čovjek je, dakle, i duša i telo, i mi to pravoslavni hrišćani itekako znamo. O tome svedoči ovaj hram, koji je također zasnovan na krstu, koji ima svoj krst i nosi svoj krst, ali taj krst jeste krst Hristov. Kao i naš krst, kada je krst Hristova, to znači kada svoj krst utkamo u krst Hristov, kada ga učinimo česticom krsta Hristova, kada svoj krst prožmemo i protkamo krstom Hristovim, kao što je to i ovaj hram, onda taj krst naš postaje naša slava i znak prepoznavanja. Svedok je, dakle, ovaj hram da ste vi Hristovi i da dobro znate da mi imamo i dušu, a ne samo telo. I kao što je čovjek bez duše utvaran ili mrtvac, tako je jedna zajednica, jedno naselje, jedan narod bez hrama utvaran ili leš. Ali tamo gdje postoji hram posvećen živome Bogu, hram u kojem se sabiraju i svetitelji Božji i u kojem se mi zajedno sa njima molimo našem Spasitelju, jednome u Trojici Bogu, tu sabirani i sabirajući se zajedno sa svojim mestom i svojim naseljem, i mi pokazujemo i otkrivamo da smo živi organizam, da smo jedan organizam, da smo živi, a ne leš. Naš narod, otkad zna za sebe, od Svetoga Save pa na ovamo, od Svetoga Save koji nas je krstio u Evanđelje Hristovo, koji nam je darovao pravoslavnu veru, koji nas je jedanput za svakako uputio kojim putem da idemo i sam taj put proputio, učinio prve korake. Za nas učinio je da ta naša pravoslavna vera kroz vekove nas oblikuje, da nas učini onim što jesmo, da bude prostor u kojem smo i kroz koji smo dali najlepše, najuzvišenije plodove svoje vere, svoje duhovnosti, ali i svoje kulture. Takve plodove da nas po njima i danas kao i nekada, a bit će tako i u budućnosti, prepoznaje čitav svet. Nema ništa u našem narodu, a da vredi ako se osvrnemo iza sebe, ali i sada, i da je trajno, da na sebi nema pečat Evanđelja Hristovog, pečat vere pravoslavne. Dakle, vera pravoslavna nas je uobličila i formirala. I ona nam je postavila principe života, pravila života, meru, kanone života, kako se to danas kaže, sistem vrednosti po kojem živimo, sistem vrednosti koji nas čini da smo zajednica, da smo narod. I kada ne postoji ništa drugo u našem narodu, a ima crkve Hristove, a ima vere pravoslavne, mi dobro znamo da smo živi.
A bilo je takvih vremena kada nismo imali nikakav drugi oblik spoljašnjeg prepoznavanja, nikakav drugi oblik spoljašnjeg hoda kroz istoriju. Ali smo imali pravoslavnu veru i ona nas je, kad su uslovi to omogućili, učinila da možemo imati i druge obrise, druge forme, druge oblike naroda koji je organizovan, naroda koji je živ. A i danas je tako. Gde god ima našeg naroda, a ima naše crkve, on postoji, on zna ko je, zna za sebe i ima svoj sistem vrednosti. A gde nema pravoslavne vere u našem narodu i pravoslavne crkve, ili pak onaj koji nije vezan za svoju crkvu, gde god da se nalazi, on neretko gazi stazom koja ga vodi u najmanju ruku otuđenja od sebe, od svoga i od svojih. A tamo gde je vezan za svoju crkvu, svojom verom, svaki naš čovjek gde god da se nalazi, makar i u dalekom stranom svetu, on zna ko je, zna kome pripada i ima svoj pravoslavni i evanđelski sistem vrednosti, principe, ili bolje reći, zapovesti Božije po kojima se, iako samo čovek, možda i nemoćan i slab, trudi da živi. A to ga onda čini, ili to nas onda čini, da u svakim okolnostima, u širem kontekstu koji ima druge sisteme vrednosti, stojimo čvrsto na zemlji i bez straha, bez bojazni, hrabro, budući ono što jest, počuvajući sebe i svoje, ulazimo u istinsko prožimanje sa drugim i drugačijim. Ostajući ono što jesmo, ostajemo i ono gde smo. I postajemo sposobni da budemo obogaćeni drugim i drugačijim u svemu ono što je vredno kod njih, ali isto tako da tog drugog i drugačije obogatimo svim onim što jeste vredno kod nas, a kod nas vredno je sve ono što je napojeno i zadojeno pravoslavnom verom i što je prožeto rečju Hristovom i evanđeljem njegovim. Zato je danas velika radost što smo se okupili ovde u Vrkonjić gradu, u gradu velikog oslobodioca, kralja Petra. Ali ne slučajno i ne bilo kojim povodom, da osvetimo dušu ovoga mesta, znajući da je zaista crkva ta lađa koja nas vodi sigurnom stazom, sigurnim stopama, kroz mene i promene istorije, kroz cile i karibde, razna bespuća vetrove, urvine ovoga sveta vodi uvek u sigurnu ruku. Jer crkva Božija jeste lađa, ali stup i tvrđanaka istine u isto vreme crkva Hristova jeste. I sile adove neće odoleti. Zato radujemo se radošću vaskrskog Gospoda. Radujemo se zajedno sa svima svetima, sa čitavom crkvom Božijom i nebeskom i zemaljskom. A za mene je poseban blagoslov što evo ljubavlju vašeg episkopa mog dragog u Hristu, brata i saslužitelja, vladike Sergija. Dolazimo ovde među vas
posjećajući se uvek delom vaše crkvene zajednice i imajući vas uvek u svome srcu, u svojim skromnim molitvama. A isto tako, grleći vas čitavom svojom dušom, molim i vas da i vi imate mene u svojim skromnim molitvama, jer molitva braće jednih sestara, jednih za druge je ono što nas drži na okupu. I molitva je ono oruđe, najveća sila i snaga koja ruši sve prepreke koje se nalaze na putu naših podviga. Molitva je najsnažnije i najjače oruđe i oružje koje pobeđuje svakoga našega protivnika i same demonske sile. Molitva nas čini da jesmo jedno sa Gospodom. Molitvom mi otvaramo put blagodati Božje da dođe u nas i među nas i da od naših života čini čuda, ali da čini čuda i oko nas, jer možemo imati sve uređeno i savršeno. I naravno da je važno da imamo i dobre ekonomske okolnosti, da imamo i bezbedne živote, da se možemo spolja braniti i spolja uzrastati, ali ako nemamo molitve, ako nemamo vere, onda je to prazan plod ljuštura bez ploda. Zato, braćo i sestre, neka bi Gospod dao da ovde i sada i uvek na ovom mestu služimo svetu liturgiju, da veru svoju ovde preispitujemo, ispitujemo, da ona raste, umnožava se u nama i da prinosimo svoje molitve Gospodu. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas sada i uvek i u vekove vekova. Amen. Hristos vaskrse.